Dragi gledalci, dobar dan. Stadion Crvene zvezde još jednom je domaćin. Evo, možete da vidite po ambijentu najvećoj utakmici našeg fudbala, utakmici između Crvene zvezde i Partizana. To će biti njihov 82. međusobni prvenstveni meč. Inače, 144. utakmica, računajući i one prijateljske. Nezapamćeno interesovanje, sve ulaznice su prodate do poslednje, a štampano je nešto oko 80.000. A gledalci su na stadion počeli da pristižu još rano pre podne. Ko će biti bolji, ko će pobediti, to su pitanja koja su se ovih dana mogla čuti u Beogradu. Naravno da to niko ne zna, i Crvena zvezda i Partizan u vrhu su naše tabele, za njih je ovo izuzetno važna utakmica kao i uvek, a sada pogotovo jer se radi i o plasmanu. Možda je Partizanova situacija u ovom trenutku nešto teža, jer ima jedan bod manje i njegov poraz bi značio i manje šansi u borbi za titulu, a isto tako ne sme se zaboraviti da danas za Partizan ne igraju provereni prvotimci Katanec zbog dva žuta kartona, Sredojević i Šćepović koji su povređeni. Zbog toga pomalo čudan sastav Partizana. Na golu je Đukanović, bekovi su Đorđević i Smajić. Dakle, Đorđević koji se posle dužeg vremena vratio u tim, i da li definitivno, to ćemo videti. Broj 4 je Miodrag Bajović, broj 5, i to je najveće iznenađenje, Bogdanović, ali pretpostavljamo da on neće igrati poslednjeg čoveka u odbrani, već će to biti kapiten i reprezentativac Partizana Ljubomir Radanović koji nosi dres sa brojem 6. U napadu su Klinčarski, Stevanović, Batrović, Đurovski i Vučićević. A Crvena zvezda, Stojanović, Krđević, Marović, Jurić, Radovanović, Joksimović, Binić, Milojević, Cvetković, Stojković i Đurović. Utakmicu sudi Božo Mamić iz Bjelovara, Novajlija na listi, od kojeg se međutim u ovom susretu očekuje da sudi onako kako je do sada sudio u nešto više od 500 utakmica u nižim takmičenjima drugoj ligi, što mu je i donelo plasman na našu najbolju sudijsku listu. Pomoćne sudije ovde na strani gde se nalaze naše kamere, odnosno pored zapadne tribine, su Stevan Radović, Novi Beograd, i Predrag Banić iz Beograda takođe. Evo Nikica Klinčarskog, jednog od veterana u ekipi Partizana, igrač za koga bi se moglo reći devojka za sve. Čas igra beka na jednoj ili na drugoj strani, u napadu, u sredini, i prvi šut prema golu uputio je Stojković. Evo Klinčarskog. Radanović je, dakle, posljednji čovek u odbrani. Evo Bajovića koji nosi broj 4, ali igra na poziciji levog beka. Loptu je uzeo Milojević. I sada prilika za Binića. Pred njim je Đorđević. Binić, prva velika šansa, 1-0. Minut i 45 sekundi, Crvena zvezda je povela sa 1-0, a strelac je Binić. Dobro proigravanje Gorana Milojevića, i Crvena zvezda je već na početku stekla značajnu prednost. Samo minut i 45 sekundi igre. Evo, pogledajte još jednom. Tu uz Binića
bio je Đorđević, Biniš ga je prošao i onda ispod Đukanovića sigurno plasirao loptu u mrežu. Zlatko Krđević, kojeg duže vremena nije bilo u timu, bio je povređen. Stojković do Đurovića. Đurovića je pratio Vučićević i ofsajd je, ofsajd je. Boro Cvetković po druge put u ofsajd poziciji. Stevanović. Ponovo Stevanović, lopta za Smajića. Stigao je Smajić do lopte, međutim izgleda da je bio ofsajd. Da, Smajić je bio u ofsajd poziciji. I to će biti lopta, naravno, za igrača Crvene zvezde. Stojanović je na golu zamenio Davidovića. Možda mu je trener Vasović dao prednost, zato što je u nekoliko utakmica sa Partizanom branio izvrsno. Bogdanović. Bogdanović prema Đurovskom. Aut i lopta za igrače Partizana. Međutim, sudija Mamić, sudija je slobodan udarac. Ličarski, u sredini je Radanović. Na levoj strani Smajić. Prekršaj nad Vučićevićem. Stevanović i Đurović. Stevanović je pao, ali čini mi se sam, nekako se okliznuo, pao. Mamić je bio tu, nije svirao ništa i nama se čini da je bio u pravu. Đurović, Milojević i lopta za kapitena Partizana Ljubomira Radanovića. Ali on to prepušta nekom od svojih drugova, on odlazi na svoje mesto u sredinu, kako ne bi došlo do nekog iznenađenja protiv udara. Smajić. Bogdanović. Nesporazum Bogdanovića i Batrovića. Ipak Batrović je pošao napred. Brzonog i Batrović. Zaustavljen je Batrović. Milojević do sada vrlo agilan. Stojković. Lopta prema Đuroviću, ali tu je i Stevanović. Pinić i još jednom Stevanović bio faul. Faul. Faul Pinića ili Bore Cvetkovića. Da, bio je to Bore Cvetković. Faul nad Stevanovićem. Stevanović. Sustiže ga Pinić. Smajić. Ponovo se Pinić bori za loptu i uspio je da se izbori. Stojković. Prvi žuti karton. Prvi žuti karton. Izgleda da Mamić neće dozvoliti da se ovako startuje. Evo, pogledajte još jednom. Stojković je imao loptu. Klinčarski. Obori Stojkovića. Dobro je što je Mamić pokazao da ovakvu igru neće tolerisati. I mislim da bi to trebalo da posluži igračima jednog i drugog tima kao primer. Stojković. Joksimović. Marović se ubacio napred, a Cvetković, odnosno da, bio je to Cvetković, otišao suviste napred. Đorđević i prekršaj Krđevića nad Stevanovićem. Stevanović.
Još jedan faul Zlatka Krđovića nad Goranom Stevanovićem. Đorđević do Smajića. Đurovski, odličan pas prema Smajiću, kojem je zasmetao sudija. Marović i Milojević je dobro pronašao Joksimovića, no tu je bio i oprezni iskusni Radanović. Smajić. Klinčarski. Ponovo Smajić. Tu je bio Đurović, uzeo mu loptu. Jurić odmah do Đurovića. Stojković. Đurović. Tu je bio Radanović i evo sada i prvo kornera u korist Crvene zvezde. Deseti minut. Đurović. Joksimović. Zaustavlja ga Radanović. To je bio u stvari Stojković, izvinjavam se. Dakle, Stojković i aut za Crvenu zvezdu. Marović. Centar šut na drugu stranu. I evo sada nove prilike. Đukanović je odbranio. Sjajno je odbranio Đukanović. 100%-na prilika za gol. Evo, pogledajte. Đurović je ciljao ugao. Ali Đukanović je sada otvorio i tekakvu nadu Partizanovim igračima da se mogu i dalje boriti potpuno ravnopravno za povoljan rezultat. Đurović, centar šut, Milojević i još jednom Đukanović. Milojević prepušta loptu Stojkoviću. Batrović je zaustavio loptu, napred ide Batrović. I Batrović greši. Milojević. Joksimović, a pred njim Radanović. Binić. I pogrešuje Binić. Dupli pas. Marović, Stojković, Joksimović, ponovo Binić, šutirao je Binić, no Đukanović je ponovo dobro odbranio. Goro Cvetković, nikako da sa ove udaljenosti lepo raspozna. Išli plavokosi, brzi kao mulje, šutirao je dakle Cvetković. Đurovski prema Batroviću. Ispred Batrovića Jurić. Lopta za golmana Stojanovića. Možda je tamo mogao biti dosuđen i slobodan udarac. Sve jedno, ništa ne menja situaciju. Milojević. Dragiša Binića. Stevanović. Sada faul nad Stevanovićem. Evo još jednom. Vidite, možda i ovde moglo doći do žutog kartona, kao maločas, kada ga je zaslužio Klinčarski. Smajić, Marović
I golman Stojanović. Cvetković, Pinić, lopta za Žarka Đurovića, Đurović na drugu stranu, Boro Cvetković nije stigao do lopte, Cvetković, Pinić, neko se potretno, Pjokšimović i nešta. Pjokšimović u šansi, ali pogledajte sada, bilo je nekoliko Partizanovih igrača koji su pošli ka Joksimoviću. Ovde je Cvetković sjajno odigrao loptu do Pinića. Podmetnuo se u skoku Đorđević. I sada pogledajte. Već su tu bila... Je želeo verovatno da loptu proturi pored njih, ali proturio je i preko gola. Klinčarski. Zaustavljen je Klinčarski, startovao je Radovanović, Pinić, izašao je Đukanović, Stojković gađa prazan gol, ali je ofsajd. Ofsajd. Cvetković stoji ispred igrača i to je ofsajd. Evo pogledajte sada, Đukanović je igrao glavom, Stojković je gađao praznu mrežu, ali ispred Cvetkovića nema dvojice protivničkih igrača. Bio je ofsajd i sada je to jedna vrlo, vrlo interesantna situacija, jer... Ali tu je bio i Cvetković ispred lopte. Dakle, igrač koji itekako može da utiče na ovu situaciju, recimo da se lopta odbila od prečke, šta bi se onda desilo? I mislim da su sudije sada bile u pravu. To samo ja mislim, međutim sigurno je da će naš snimak izazvati velike diskusije među fudbalskim sudijama, među svima onima koji znaju fudbal. U svakom slučaju ostaje 1-0 u korist Crvene zvezde. Stojković. Loptu mu je uzeo Smajić. Bio je 21. minut igre. Smajić. Stevanović. Dobar centar šut, međutim tamo je bio Marović. Stojković do Đurovića. Đurovića prati Stevanović. I pobegla je lopta. Đurović u aut. Vučićević. I to će biti lopta za golmana Stojanovića. Izgleda da ovde naše kolege pitaju i trenera Vasovića šta on misli o ovom poništenom golu. U svakom slučaju, to će biti divna prilika da se povede jedna rasprava o ovom najdelikatnijem fudbalskom pravilu fudbalske igre, ofsajdu. No, rekao sam već svoje mišljenje, smatram da su sudije bile u pravu. Bogdanović. Smajić do Stevanovića. Pre Stevanovićem je Stojković. Nije bio aut. Dobro skače Kržević. Joksimović. Daleko prema Biniću, ali tu je i Đorđević. Radanović i golman Đukanović. Klinčarski. Klinčarski i Smajić koji dejstvuju u sredini terena. Vučićević. Divan pas prema Đurovskom.
Đurovski i Jurić. Đurovski i golman Stojanović. Kličarski. Vučićević. Vučićević. Tu je Smajić. Smajić odmah na levo. Tu je sam Stevanović. Tek sada prema Stevanoviću ide Krđević. Stevanović. Okleva, okleva Stevanović. E, ovo je dobro mi bilo. Mogla da bude svašta. Krđević. Vidjet ćemo verovatno ovo. Ali da završi ovaj napad Crvene zvezde, Đurović. Verovatno ćemo imati prilike da vidimo ovo šta se desilo u kaznenom prostoru Crvene zvezde. Joksimović. I zaustavljen je napad crveno-belih. Đorđević je odmah pronašao Vukićevića. Vidite, brza, sjajna utakmica. Vučićević pokušava sam. Ali precenio je svoje snage. Precenio je sopstvene snage. Mogao je pokušati da pronađe na suprotnoj strani Đurovskog. Nije to učinio. I završen je ovaj napad Partizana. I evo sada, pogledajte. Pokušao je Stevanović da predribluje Krđevića. I da vidimo, evo sada lepše slike. Bilo je tu stvarno zaplitanje. I mogao je Mamić i da svira 11 terac. Milojević. Đurović. Stojković ima otvoren put preko desne strane. Neko mora da izađe sredine prema njemu. Stojković i ništa. ...33. minut. Nova velika prilika za Crvenu zvezdu. Stojković se odlučio na šut. Ostaje 1-0. Sjajna utakmica pred prepunim stadionom Crvene zvezde. Marović. Đurović. Još jednom Joksimović. Šutirao je Joksimović. Sjajno. Jako, veoma jako. Lopta je sada na drugoj strani kod Vučićevića. Evo lopte za Stevanovića. Međutim, Stevanović nije dobro primio loptu. Ona mu je izmakla. Pritrčao je Jurić. I Jurić je bacio loptu u aut. Stevanović traži faul, ali faula nije sada bilo. Evo, pogledajte, Stevanoviću je tu pobegla lopta. Prišao je sa strane Marović. Odlična kombinacija Smajića i Vučićevića. Dobar centar šut. Čeka loptu Batrović, ali dok on čeka, Marović izbacuje u korner. Drugi korner za Partizan od početka utakmice za Crvenu zvezdu bio je samo jedan. Evo pogledajte, Batrović je nameštao na volej udarac, ali Marović je bio brži. Centar šut Stevanovića. Đurović i Stojković, tamo je ostao na zemlji Batrović, a napred ide Stojković. Lopta za Partizan, Đurović je visoko podigao nogu, nije video Radanovića iza sebe, Radanović je išao na loptu glavom i zbog opasne igre Mamić je ispravno dosudio loptu za Partizanove igrače. Jurić. Đorđević. Stevanović stoji ispred Stojkovića. Đurović, prilazi ponovo Stojković. Đurović, Stojković. Zaustavio je loptu Radanović. Klinčarski, Smajić. Prati ga Joksimović.
Radovanović je pronašao Batrovića i Batrović greši. Batrović greši. E da vidimo, ovog trenutka označuje sudija Mamić kraj poluvremena. Na semaforu piše da treba da se igra još 3 minuta, ali verovatno časovnik na semaforu ne radi tačno. Dakle, prvo poluvreme, Crvena zvezda Partizan 1-0, a strelac je bio već u drugom minutu Binić. Verujem da ste i vi, dragi ti. Slobodan udarac, malo natezanje tamo sa dvojicom Partizanovih igrača koji su ispred Stojkovića. Stojković i prečka! Sada prečka, malo prestativa i tako ostaje 1-0. Pogledajte kako je to samo dobro šutirao. Dakle, i dalje 1-0. Crvena zvezda, mnogo više povoljnih prilika za gol, računajući čitav dosadašnji tok igre. Partizan nadmoćni, lopta duže mnogo u posedu njegovih igrača, ali šanse su bile na strani Crvene zvezde. I drugi žuti karton, ovaj put Maroviću. Evo, pogledajte, vrlo opasan start sa dve noge i još jednom ispravna odluka sudije Mamića. Izan Đukić, ali on se malo tu sapleo, prevario Jurića, ali je prišao Radovanović i zaustavio ga. Đukanović po drugi put izlazi izvan kaznenog prostora i u prvom poluvremenu jednom je čak Jurić. Đurović. Stojković, a iza njega Smajić. Đukanović. Vidite, sigurno loptu hvata čak jednom rukom, dozvoljava sebi taj luksuz. Đukić. Start. Joksimovića i faul. A evo i prve izmene u ekipi Crvene zvezde. Pripreman je da uđe Krivokapić. Igru napušta Joksimović. Vasović sada pojačava svoj odbranbeni red. Skok Marovića, Đurovski 1-1, Đukić strelac. Strelac Đukić. Lopta je došla do Đurovskog, koji je pokušao da šutira. Lopta se odbila od nekog pravo na nogu Đukiću, koji je šutirao iz blizine i rezultat je izjednačen. 70. minut, evo pogledajte. Marović je zahvatio loptu glavom. Đurovski, lopta se odbila od Krđevića, a Đukić iz blizine postiže gol 1-1. Četiri minut. Sada naravno petarde tamo na severnoj tribini, na južnoj tribini gde se nalaze navijači Partizana. Binić. Izgubio je loptu Cvetković. Ovo je Milojević. Ponovo Binić pronalazi Stojkovića. Cvetković. Đurović.
Pre Đurovića Smajić. I sada Mamić, čini mi se, greši. I u 29. minutu, kada je Kržević oborio Stevanovića, ovde sada očigledno saplitanje, očigledan faul, i Mamić ništa nije svirao. Mamić, koji odlično sudi, koji odlično vodi ovu utakmicu, sada kada je oboren Stojković, ništa nije svirao, a mislim da je to morao da uradi. Ovako samo još jedan korner za Crvenu zvezdu. Stojković, vidite tamo pre lopte. I golman Đukanović. Bila prebrza. Otprilike 17 minuta do završetka. Slobodan udarac je u korist Crvene zvezde. Đurović, Binić. Zaustavlja ga Đorđević. Cvetković. Sada faula nema. Cvetković je izgubio loptu, bit će korner. Đurović se priprema da izvede korner, udarac sa ugla. Skok Radanovića, Stojković. Stojković i Đukanović još jednom na pravom mestu. Svi se sećamo one utakmice između Crvene zvezde i Partizana, kada je Đukanović primio... Možemo reći da je najzaslužniji u Partizanovoj ekipi ovaj nerešen ishod. Batrović. Radovanović. Binić. Njegov čuvar Đorđević je naravno tu. I Đorđević faulira Binića. Sada Stojković, novi centar šut. Evo prilike za protivnapad. Vučićević. Vermezović. Pre njega je Marović. Mislim da se kraj ove utakmice koja je opravdala taj epitet koji joj novinari daju, derbi, jer posmatrali smo jednu izuzetno dinamičnu, brzu utakmicu, borbenu i sa jedne i sa druge strane.